Šampionski pozdrav, moje poštovanje ljudi, kako ste? Nadam se da ste dobro, dobrodošli na novi video, ovaj put imamo jednu novu temu, jednu temu koja je proizišla prije svega iz vaših komentara ispod mojih YouTube videa koje gledate, hvala vam za podršku svakako, hvala za to što gledate i što komentarišete koliko uspijem da odgovorim, pišem, što ne, napravim ovako sporadično nekakav odgovor kroz neku temu koju e, sam izabrao kao što sam i izabrao danas, a tiče se Baraka Bahara i njegovog eventualno dobijanja, dobijanja otkaza u narodnom periodu. Međutim, prije toga, čisto da spomenem, dakle, nažalost, otkazane derbi, ok, iz e, skroz opravdenih razloga, međutim šteta, volio bi zaista da smo mogli da vidimo situaciju, šteta iz tog razloga što se samo nije odigrao, Dakle, jer bih volio da smo, da sam, da smo ispratili situaciju koju je Bara Bahar, tako kažemo, mora da ide u bodove, u ostvarivanju bodova protiv ljutog rivala, a prije svega zvezda je onako u jednoj lošijoj formi, s obzirom na ta dva poraza protiv Voždovca, dakle, i Čukačko koja, što bi se reko nisu bila potrebna, ali, bože moj, to je život, desile su se. E sada, kada su pitanje ta dva poraza i sve ono što očekuje zvezdu u narodnom periodu, da li postoji mogućnost da Barak Bahar dobije otkaz? Dakle, to je ono nešto što ste vi pisali u komentarima i evo negdje ja pravim video odgovaram na to pitanje dakle ja ali lično mislim prije svega kao što sam to i navodio negdje prije činim se da jesam vjerujem da jesam a to je da e, sa njegovim dolaskom u zvezdu e, sigurno da jesu problemi ova dva poraza naravno ali ovaj sa njegovim dolaskom u zvezdu zvezda prije svega započinje da novi ciklus dugoročni tako kažem i da novi zaokret se pravi prije svega stvara se novi tim e, skuplji tim Dovedeni su dakle igrači na koje negdje vjerujem da ne možete možda odmah baš očekivati rezultate, iako naravno mi smo Instant mentalitet, mi sve želimo sad i odmah i mi prosto nemamo vremena da čekamo i prosto nemamo opstene želje da iskažemo određeno razumijevanje ni da iskažemo, ne znam, bilo kako stripljenje. E, rijetki časti su zecima svakako, međutim, rijetki su ljudi koji mogu negdje da, e, ili žele prije svega da shvate širu sliku kad ju im Barak Bahar. Ovdje sad u, ja ne želim na neki način da njega opravdavam, sigurno da on jeste pravio neke greške, apsolutno, međutim, ko nije pravio greške, ko ne pravi greške, to je prosto ok, međutim, ja opet kažem, ne želim da pravim ovaj video da bih ja bio nekakav vrsta njegovog advokata, nego prosto želim što je moguće realni je da sagledam određenu situaciju kada je u pitanju on, kada je u pitanju zvezda, kada je u pitanju tim, zvezde koji zvezda trenutno ima i sa kojim u narodnom periodu se mi smije nadam da će ostvare određene ciljeve. Međutim, koliko je realno da se on zadrži u zvezdi, u klubu, u narodnom periodu, koliko se desi naredni eventualno jedan ili dva poraza. E, to jeste svakako dobro pitanje, s obzirom opet kažem da smo mi takvi, takvog mentaliteta, instant, očekivanja, prosto želimo sve sad i odmah, tako da sigurno da bi bio u jednoj lošijoj poziciji u jednoj lošoj situaciji naravno ne možemo tu da čunamo poraz protiv Manchester city nego prosto opet vraćamo se dakle na taj start njegov kroz spiritetske utakmice koliko je to dobro izgledalo i koliko je zvezda bila od početka pomalo, pomalo ma ne pomalo, poviše iznenađujuća u smislu uh, uh hvatanja te dobre forme od početka, od starta. I to jeste bilo prilično iznenađujuće, međutim, kao što i svaka, svaka organizacija, pa tako i svaki sportski tim, pa i futbolski tim u ovoj situaciji zvezda, najđu dani, najđu periodi kada je loša forma i kada vi tim, ni taperingom, ni ne znam na koji drugi način, prosto ne možete e, baš tako brzo da vratite formu, možete mnogo toga da urodite da utječete na to da se, to, da se forma vrati, ali ne može to baš da bude tako brzo, toliko koliko bi možda svi željeli. Ovaj, I sigurno da ta dva poraza kojima je on isprobavao također određene stvari, isprobavao određene igrače kojima je davao šansu, prosto e, mora on da upozna ko, sa kim radi, e, kome možete sve da da određenu priliku, naravno, u narodnim situacijama, kome ne, tako da sigurno da u tim utakmicama protiv oštovca Čukaričkog mogao je mnoge neke stvari drugačije i bolje doraditi, ali iskreno da budem svako od nas, da se našao u njegovoj poziciji možda bi radio i gore stvari, možda bi radio bolje, ali ne znači da on tu... Uh, ne zaslužuje određeno poštovanje i razumijevanje. Jer opet s druge strane, vidjeli smo i utakmici protiv Manchester City da je radio jako dobre stvari, da je jako dobro strateški osmislio utakmicu i mnogo bolje čak i vodio samu utakmicu sa konkretno izmjenama, jer mnogi od vas, pa ja sam, jesam stavio na tablu da će Džigada igra, ali čovjek ne samo da igra, treba, ljudi moji, trebate doći u novi klub, u novi grad, u novu državu, voditi taj klub nekih tri mjeseca sa velikim, širokim spektrum igračkog kadra i onda dođemo u prvo takmice Lige Šampiona vi ubacite, dakle, štopera jednog mladića koga ste doveli, koga znate samo sa tih kroz, te, kroz metriku, analitiku, kroz videa, dakle, prosto poznajete ga možda 4 do 5 dana i vi njega stavite igra protiv Manchester City-a u štopersku, štopersku liniju. Ko će to da uradi? Ko bi to uradio? Pa dakle, to će doraditi sigurno jedan trener koji ima neki način petlju. A to je nešto što naš mentalitet vodi. Voli. I jajde da ga razumimo s tih razloga, s tih strane. S tih, iz tih razloga. Dakle, da pokušamo da i na taj način eh, shvatimo tu, pogledamo tu neku širu sliku. Ako je on takav, kao što tu je pokazao da jeste, pa sigurno da on može da bude i tekako isplatiti za u narodnom periodu. Opet kažem, i dalje ja ne želim da budem dakle, njegov advokat, prosto pokušavam što je moguće realnije da shvatim eh, ulogu prije svega futbolskog trenera, sportskog trenera uopšte, I, I s druge strane je to nekog projekta u kome se nalazi on, u kome se nalazi zvezda, dakle potrebno je strepljenje da se razumijemo. ono što je dobra stvar u narodnom periodu, iskreno, opet kažem, ja sam prvi koji je uživao u tome da vidi kako će sad Barak da strateški osmisli utakmicu u protiv Partizana u derbiju. I zbog toga mi je žao što je derbi otkazan, opet kažem skroz ok razloga je otkažan, ali iz te perspektive volio bih da vidim jer sigurno sam da bi, da bi on nama opet tu negdje pokazao neke dobre stvari, svoje kvalitete, kako se vodi utakmic. Opet, ja kada ove ovaj sve pričam, iskreno budem mnogi od vas koji rade u sportu, pogotovo kao, kao treneri, sigurno da negdje to uh, razumijete, uh, razumijete prije svega taj osjećaj, razumijete prije svega taj pogled, u priloznu na, na utakmicu i sigurno da to je nešto što ne može tako brzo da se, da se dostigne i uradi. Opet, s druge strane, ajde da kažemo, napravim jednu malu digresiju, svi znamo e, da je veliki broj ljudi pod navodnim znacima pljuvao i gospodina Karija Pešića pred e, košarkašku reprezentaciju koja je odigrala dakle, e, jedno jako dobro svjetsko prvenstvo pa šta je Kari uradio, opet je došao do finala Mundo Basketa nakon 20 godina sa dvije različite ekipe s dva različita tima, koji je opet gradio i, i, i pravio uprkos s mnogim nekim koji su ga sabotirali i čovjek je nadonio dakle, svjetsko srebro. Svaka čast. Dakle, prosto jednostavno to je tako. Dakle, vi kao, kad radite kao futbalski trener, kad radite kao sportski trener u bilo kom timskom sportu, svaka čast, svakako individualni sportovi, malo ovdje konkretno priča o timskom sportu, ne možete da očekujete sve baš sad i odmah. Ima tu uspona i padova. Kriva ide ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako. I mislim da je bilo neozbiljno prije svega da mu zvezda da otkaz i ako bi se desila još dva narodna poraza u domaćem šampionatu. Ali lično smatram da je jako mala vjerojatnoća da se oni deset. To je neko moj mišljenje, ljudi, apsolutno. Dakle, opet kažem, nisam neko ko sad pokušao ovde negde njega da opravdava, ali smatram da ja kao neko ko ima iskustva Praćenje i posmatranje raznih sportskih trenera, e, vidim nešto dobro i kvalitetno kada je u pitanju Barak Bahar, po, pogotovo po pitanju, dakle opet kažem, strateškog usmišljavanja utakmice e, i samog vođenja te utakmice, mislim da je, to, da, da je neko ko jako dobro radi taj poslu i prije svega mislim da je njegov odnos prema timu, prema igračima dosta onako dobar, ne treba zaboraviti da je on psiholog, čovjek je psiholog, po profesiji čini mi se da li je tako, eto neka mi neko piše u komentarima, mislim da da njemu čak to negdje piše, već sam i zaboravio, dakle kada sam radio neke uvode analize o njemu, tako da ovaj sigurno da on zna šta radi, pogotovo čovjek koji u posljednji dan iz godina 10 puta igra u Evropu, Znači, prosto je neozbiljno, vjerujem da si ljudi u klubu znali koga dovode i da mu treba dati određeno vrijeme, pogotovo kada pravite zaokret sad, dakle, kao, kao što se da pravi ovaj zaokret sa ovim timom koji trenutno ima. A opet, s druge strane, šta je također jako važna stvar. E, sigurno da i on sam kada je došao u zvezdi rekao ok, možda dovedete i dovešćemo ne znam, igrače koji ja hoću, igrače koji će da budu najskuplji do sada možda u istoriji ovaj, ovoj novijoj, e, ali to nije razlog da mi ne očekujemo da će se desavati određeni padovi, jer prosto je to tako kada pravite tim, padovi su neminovni, oni moraju da se dese. Ali ima i uspona, to je dobra stvar. E sad, dobra stvar je možda što se pa desio, ne znam, proti Čukaričkog ili ovaj e, i Voždovca, a možda uspon, jedan od najvećih se desi upravo protiv Jan Bojsa, 4. oktobra, a možda čak proti Leipciga, dakle, krajem oktobra u utakmici, u prvoj, ja mislim, se u Njemačkoj. Jeli. Tako da, e, to je prosto tako. E, trenerski posao kao i život, kao i svi mi na, na svojim nekim poslovima prosto je dakle pun uspona i padova i samo oni naj najduži, najporniji obstaju. Tako da ja smatram da on ima kvalitet, da se čovjek trudi, da zna šta radi i vjerujem da može da mnoge neke dobre stvari, prilučno sam siguran to, ali opet da kažem to nekom moj mišljenju. Šta je također dobra stvar? Što kada što sad evo kada se već derbi dakle odgodio znači da Zvezda sad u ovu utakmicu koju igra sutra protiv Radničkog iz Niša koju dočekuje dakle na stadionu Rajko Mitić dakle od utakmice protiv City-a do ove utakmice to je već proš, proći će koliko čini mi se ako sam dobro izbrojio 9 dana, 9 ili 10 dana što je super, dakle super sa te strane da će moći on sa ekipom mnogo bolje da uigra neke stvari, pogotovo igra se na domaćem terenu a onda isto tako jako dobra stvar jeste da onda poslije ove utakmice dakle protiv Račku iznišao u subotu u čini mi se srijedu jeste, dakle to je već četiri dana posle Zvezda dočekuje Young Boys pogotovo na svom stadionu to, to je također jedna jako dobra stvar ide u prilog Zvezdi i, i vjerujem da Zvezda može da dakle obje utakmice napravi dobar rezultat ali od Young Boysu ćemo posle ovdje prije svega dakle video ovaj koji pravim ono što je također jako važno jeste da moram da kažem isto tako da e, u, u oktobru Zvezda će dakle igrati ukupno Samo dvije čini mi se tako je. Samo dvije gostujuće utakmice Jer imaju ovaj ciklus kvalifikacije Koji će se igrati polinom uh, oktobra Dakle u oktobru Zvezda gostuje samo dva puta uh, Prije svega radničkom iz Kragujevca koji je prevozao Feđa Dudić i s druge strane gostovaće Leipzig u Njemačkoj, dakle to su jedna dva gostovanja, gostovanja. tako da ja vjerujem da čini mi se da li to pet ukupna utakmica Koje će Zvezda uspjeti da odigra u oktobru i ja vjerujem da može da izvuče jako dobre rezultate u tom periodu, tako da ja lično ne mislim, evo volio bih vi da mi pišete koje je vaše mišljenje, šta vi mislite o tome, da li Barak Bahar zaslužuje otkaz, šta mislite pod broj 2, da li će on dobiti otkaz ako bi izgubio uh, još, ne znam, bar jednu domaću utakmicu? I možda treća i najvažnija stvar jeste da li Baraku Baharu treba dati ovaj vjerovati u njega, jer ljudi moji zvezda ima zaista jak tim i ja zaista mislim i vjerujem da zvezda na kraju krajeva uh, će kako god e, s obzirom na kvalitet koji posjeduje ipak biti prva na kraju i osvojiti titulu jer prosto nema ko drugi da tako kažemo da je prati zbog kvaliteta koji posjeduje iako sada naravno u ovoj situaciji kada je fokus dosta i na Evropi bit će zanimljivo prvenstvo sigurno cijelu jesjen međutim na proljeće ja vjerujem da Zvezda to uspjeva da stigne i na kraju krajeva ja vjerujem da Zvezda sa Baharom možda bude mnogo jača u narodnoj sezoni kada on napravi taj jedan ciklus od jedne godine dakle ovdje na klupi Zvezde dakle toliko od mene u ovom videu pišite u svojim komentarima. komentarima svoje mišljenje, hvala vam puno za to Naravno, pretplatite se na kanal Lijema Liza, hvala vam puno za to. Hvala vam, vidim, vidim da dosta šerujete moje videe, što je zaista onako neki, možda samo za mene iznenađenje, ali prije svega hvala vam puno za like, za subscribe i hvala puno za komentar svakako. Toliko od mene za sada, poslije ovog videa kroz dan dva okričemo se već Young Boys avanturi, to jest želji da se ostvare tri boda dakle, u prvoj trkmici na domaćem terenu Ligi šampiona. Hvala puno, šampionski pozdrav!